Parastoskod spomenika borcima za Republiku Srpsku služili su mesni sveštenici, nakon čega su cveće položili predstavnici opštinske boračke organizacije Modriča i opštine Modriča. Kako rekao predsednik opštinske boračke organizacije Željko Terzić, obeležavanje krsne slave je prilika da se setimo svih koji su utkali živote u Republiku Srpsku, te istakao da boračka populacija mora ostati jedinstvena u rešavanju spornih pitanja unutar boračke organizacije i borbi za svoj bolji status. Boračka organizacija jeste opterećena različitim, kako bi rekao, i pozitivnim i negativnim mišljenjima. Opterećena je prije svega previranjima unutar same boračke populacije. I znači cilj je osnovni boračke organizacije da sačuva to povjerenje boračkih kategorija, da se dostojanstveno izbori kod, naravno, nosilaca vlasti za bolji i povoljniji status. Prilika je da, evo, kao načelnik opštine Modriča čestitam svim borcima današnju krsnu slavu i da im poželim mnogo zdravlja prije svega, lične i porodične sreće, ali naravno prilika da se sjetimo i na ovim svetim mjestima svih onih koji su svoje živote utkali u Republiku Srpsku, da ne zaboravimo i njih, ali i njihove porodice. Ono što mogu da kažem sa aspekta lokalne zajednice Modriča jeste da smo mi, evo, na pragu 2023. godine i da smo planirali u nacrtu budžeta za 2023. godinu nešto viša sredstva u odnosu na sve prethodne godine. Pokušat ćemo u ovoj godini da realizujemo i program stambenog zbrinjavanja preostalih zahtjeva, rešavanju, dakle, zahtjeva za stambeno zbrinjavanje porodica poginulih boraca i naravno nastavljamo sa svim onim programima pomoći. Povodom krsne slave boračke organizacije prelomljen je slavski kolač u Svetosavskom domu hrama Uspenja Presvete Bogorodice. Kolač su prelomili predsjednik opštinske boračke organizacije i načelnik opštine Modriča.